Pa tako, Imam Buharija navodi u svom sahihu predaju od Usejda ibn Hudajra. Usejd ibn Hudajr je ashab koji je imao poseban ugled među stanovnicima Medine. Bio jedan od uglednika Medine. Usejd ibn Hudajr kaže u toj predaji: učio sam suru El-Bekaru. Bio je u štali kod svojih deva. Kaže, učio sam suru El-Bekaru, pa kada sam učio, na jednom konj poče da se trga. Kaže, pa sam stao. Ne znam šta je. Kad sam stao, stade i konj. Kaže, pa sam nastavio da učim, a konj opet poče da se trga. Kaže, pa sam ja opet stao i opet se konj smirio. Kaže, tu je bio moj sin Jahja blizu, pa sam se bojao da konj kad se trga, da ga ne udari. Kaže, pa sam krenuo opet da učim, misleći da je možda nešto drugo. Kaže, pa je on opet počeo da se trga. Kaže, pa sam uzeo sina i prestao sam učiti i konj se smirio. Kaže, kada sam izašao, vidio sam poput oblaka da se nešto nadvilo, a u njemu poput svjetla, poput svijeća, poput svjetiljki u tom oblaku. Kaže, otišao sam ujutru i spomenuo to Allahovom poslaniku, alejhi salatu vesselam. Kaže mi Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, šta si učio? Uči. Kaže, pa sam krenuo da uči. Pa kaže Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, znaš li šta je to bilo? Kaže, ne znam Allahov poslaniče. Kaže, to su se meleci spustili da slušaju kako ti učiš Kur'an. Kaže da si nastavio učiti Kur'an. Mogli bi ih ljudi vidjeti kad osvanu i ne bi odlazili. Kada bi nastavio učiti Kur'an, oni bi ostali i ljudi bi mogli da ih gledaju. Pa, mi znamo da se meleci skupljaju oko onih koji čitaju Kur'an. Ali možeš li ti da zamisliš ovoga sahaba radijallahu anhu, kada je to vidio, da on to nikada neće zaboraviti u svom životu. I to je jedan prvi događaj od nezaboravnih događaja u životu ashaba radijallahu ta'ala anhum, za vrijeme Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Ne nakon njegove smrti, nego dok je on još bio živ. U drugoj predaji, isto kod imama Buharije, od Bera ibn Aziba se prenosi da je rekao da je jedan ashab čitao, odnosno učio Kur'an. Pa mu se iznad njega pojavilo nešto poput oblaka. Ali kaže, tu učio je suru El-Kehf. Učio je suru El-Kehf. Pa, bila to sura El-Kehf ili sura El-Bekara, poenta je da se meleci spuštaju kada se uči Kur'an. Spuštaju se i tekako. I ova predaja, nju prenosi ova prva od Usejd ibn Hudajra, bilježi Buharija kao muallak predaju, a ima Muslim prenosi kao hadis u potpunosti sa potpunim lancem prenosilaca, što znači da je vjerodostojno. I to je prvi događaj koji želim da večera spomenemo i da iz njega uzmemo pouku. Da mi kada učimo Kur'an, znamo, budemo sigurni da meleci nas dođu okružiti. Da meleci vole kada vjernik uči Kur'an. Kada vjernik i vjernica se vežu za Kur'an. Ne moramo i nije zaočekivati da se nekome pojavi melek, da ga vidi. Ali
u tome se ogleda iman vjernika. Da vjeruje u njihovo postojanje i da vjeruje da oni vole ono što Allah voli i da vjeruje da oni vole vjernike, naročito one koji čitaju Allahovu knjigu.